Nova školska godina počela za oko 920.000 učenika osnovnih i srednjih škola u Srbiji. Ministar prosvete Žarko Obradović kaže da je broj đaka koji upisuju prvi razred osnovne škole sve manji jer je Srbija demografski stara država. U Novom Sadu 3.300 đaka prvaka prvi put je selo u školske klupe. U pojedinim školama prvake su pozdravili gradonačelnik Igor Pavličić, predsednik Skupštine grada Aleksandar Jovanović i član gradskog veća za obrazovanje Milan Đukić. Saobraćajna policija počela je akciju Škola koja će trajati do 15. septembra. Povodom početka nove školske godine saobraćajci pojačano kontrolišu puteve i ulice u zoni osnovnih i srednjih škola. Tri osobe lakše su povređene u saobraćajnoj nesreći koja se jutros oko 7 sati dogodila na Beogradskoj petlji kod Kaća. U sudaru su učestvovali jugo i manji kamionet. Zbog udesa saobraćaj na ovoj deonici Zrenjaninskog puta bio je obustavljen gotovo sat vremena. Više detalja o ovom udesu očekujemo posle zvaničnog saopštenja policijske uprave. Javno-komunalno preduzeće Stan je za korisnike svojih usluga predstavilo novi proizvod, elektronsko obezbeđenje protiv požarnih aparata. Takođe u ovoj firmi ističu da su se i perlatori koje su nedavno ugradili pokazali kao veoma korisni jer štede 30% vode. Danas je poslednji dan za reklamaciju i prijavu radova na vrelovodnim instalacijama za objekte koji se greju preko Novosadske toplane. Kako saznajemo u ovom preduzeću, sređivanje sistema za predstojeću grejnu sezonu je u toku, a radovi bi trebalo da budu završeni do 20. septembra. Tekelijanum u Budimpešti posle više decenija ponovo je otvoren za srpske đake koji se tamo školuju. Zadužbinu Save Popovića Tekelije obnovila je vlada Vojvodine sa 630.000 evra, a novu školsku godinu u ovoj zgradi započeće 30 učenika. Obnovljeni učenički internat svečano je otvorio predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić. Nezavisno društvo novinara Vojvodine sutra će u Zmajovinoj ulici u 19.30 obeležiti 20. godišnjicu Prozora. Pod tim imenom pre dve decenije u Novom Sadu je održan najduži i najmasovniji protest protiv gušenja slobode javne reči u istoriji novinarstva Srbije. Prozor je bio alternativni televizijski dnevnik kao odgovor na glavnu informativno-političku emisiju na prvom programu RTS-a. Emitovan je od 2. septembra do 2. oktobra 1991. u isto vreme kada i onaj na državnoj televiziji, ali uživo s prozora zgrade u Zmajovinoj ulici. U okviru 6. međunarodnog Novosadskog književnog festivala sinoć je na Trgu Mladenaca dodeljena međunarodna nagrada za književnost Novi Sad. Dobitnica ovogodišnje nagrade je istaknuta nemačka pesnikinja i prozna spisateljica Katrin Schmidt. Večeras u Novom Sadu oblačno s kišom, sutra sunčano i toplo sa temperaturom do 30 stepeni.